Alena Karajko dolazi iz Travnika i ima 17 godina. Pohađa treći razred srednje ekonomske škole, smjer komercijalni tehničar. Pored redovnog školovanja u svoje slobodno vrijeme, voli da ide u fitness klub. Kao djevojčica trenirala je košarku, voli sport i sportske aktivnosti, voli prirodu i životinje te izlaske i druženja. Nataša Arsenijević ima 25 godina, živi u Bijeljini, završila je srednju ekonomsku školu i niz edukacija za kozmetičara. Otvorila je kozmetički salon u Bijeljini u kom i radi. Trenirala je karate i postigla izvanredne rezultate. Dobrovoljno je davalac krvi u posljednje 4 godine. Natalija Petrović ima 17 godina, živi u Kiseljaku, ide u treći razred ekonomske škole i odlična je učenica. Više godina je trenirala rukomet, njen hobi je fitness, govori engleski jezik. Ivana Ladan ima 21 godinu i dolazi iz Jajca. Završila je srednju ekonomsku školu. Sada je četvrta godina psihologije u Banja Luci. Poslije završenih studija najviše bi voljela baviti se svojom strukom i raditi sa djecom. Govori engleski jezik. Lara Došenović ima 18 godina. Dolazi iz Banja Luke gdje je završila srednju ekonomsku školu. Kao dalje opredjeljenje izabrala je Filozofski fakultet. Trenutno je na prvoj godini učiteljskog studija. Kaže da je komunikativna osoba i voli pomagati ljudima. Trenirala je odbojku i ples. Pohađa kurseve engleskog i njemačkog jezika. Ivana Ignjatović ima 19 godina. Završila je srednju školu u Šamcu, smjer farmaceutski tehničar. 2 godine se bavila glumom u amaterskom pozorištu Bibac u Šamcu. Voli čitati knjige. Od stranih jezika poznaje engleski jezik. Adna Mušić ima 18 godina i dolazi iz Breze. Četvrti je razred ekonomske škole. Njen hobi je pjevanje. Učestvovala je na raznim muzičkim takmičenjima. Uživa u projektima vezanim za scenu i televiziju, a jedno od najdražih joj je moda i manekenstvo. Govori engleski jezik. Anesa Škiljan dolazi iz Jajca, odlična je učenica četvrtog razreda ekonomske škole Nikola Šop. Završila je muzičku školu i svira klavir, voli druženja i putovanja, uživa u društvu porodice koji su joj najveća podrška. 13 godina se bavi folklorom, nakon srednje škole planira upisati ekonomski fakultet, govori engleski jezik. Elvedina Hođić ima 17 godina i dolazi iz Živinica. Učenica je medicinske škole i članica raznih volonterskih grupa. Trenirala je karate dugi niz godina i ima plavi pojas. Učestvovala je na mnogim takmičenjima i ostvarila izuzetne rezultate. Folklor igra punih 7 godina. Njen talenat je i pjevanje. Dobro govori engleski i turski jezik. Selma Žunić ima 20 godina, živi u Sarajevu. Završila je prvu godinu farmaceutskog fakulteta. Modelingom se bavi već 5 godina. Trenirala je karate, fudbal i atletiku. Danas se u slobodno vrijeme bavi fitnessom. Dobrovoljni je davalac krvi 2 godine. Tečno govori engleski jezik.
Željana Radovanović ima 19 godina i dolazi iz Bijeljine. Završila je srednju ekonomsku školu nakon koje je upisala fakultet informatika i računarstvo. Voli da čita i da se druži sa prijateljima.